A u toku je javna rasprava o izmjenama i dopunama Zakona o bezbjednosti u saobraćaju koje zapravo ukoliko budu usvojene donijeće oštrije kazne za one koji ne poštuju saobraćajna pravila. Više detalja čućemo od našeg gosta. U pitanju je Dragan Klikovac, on je rukovodilac odsjeka za bezbjednost saobraćaja. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Odmah da čujemo koje su glavne novine. Pa novina je baš puno. Novina u zakonu je baš puno. Evo, počnemo od onih za koje su možda građani ovako najzainteresovaniji. Recimo, predlogom zakona predviđena je mogućnost korišćenja mobilnog telefona uz upotrebu hands-free uređaja. Znači, način da vidite taj mobilni telefon, uzimate u ruke i da možete da komunicirate na taj način. Svjesni smo koliko taj mobilni telefon ugrožava bezbjednost saobraćaja i svjesni smo činjenice čak i da i na ovaj način se u određenoj mjeri na određeni način negativno utiče, ali sigurno mnogo manje od korištenja telefona putem ruka, gledanja u imenik, čitanje poruka i sl. Tako da će sankcije za taj prekršaj biti značajno povećane, ali će biti dozvoljeno da ga koristite putem hands-free, to je da možete se javiti bez korištenja uređaja. Također, kada je u pitanju zimska oprema, ona će biti na drugačiji način definisana. Primjer radi, imali smo puno zahtjeva prethodnih godina da lica koja ne žele neće koriste zimske gume, voze samo po gradu i sl. Tako da će zimska oprema prema predlogu zakona biti obavezna kada za vrijeme snježnih padavina, odnosno kada se na putu nalazi snijeg, led ili poledica. Zimska oprema će podrazumijevati isključivo zimske pneumatike na svim točkovima za vozila do 3,5 tone i to znači pneumatike sa oznakama M+S, odnosno sa snježnom pahuljicom, jer se je pokazalo u prethodnom periodu da korištenje lanaca za snijeg jednostavno ne funkcioniše. Zašto ne funkcioniše? Jednostavno ljudi ne žele da postave ili ne znaju, u najvećem broju slučajeva ne znaju ni da postave lance za snijeg i zbog toga ih ne koriste. To dovodi do zastoja, odvijanju saobraćaja, popraćivanja vozila, nemogućnosti da oni koji koriste zimsku opremu stignu do određene destinacije, su svi putevi zatvoreni, čini se pojave prve snježne padavine, pogotovo u južnim dijelovima Crne Gore, u sjevernim opštinama. Uglavnom, svi su prilagođeni za snježne padavine i svi očekuju snijeg, koriste adekvatnu opremu i tih problema imamo mnogo manje. Međutim, u ovim opštinama gdje se snijeg ređe javlja, imamo ove probleme ili lice koja se nalaze u tranzitu, tu opremu ne koriste na adekvatan način. Pored navedenog, izvršeno je usklađivanje i sa direktivom Evropske unije 2006/126 koja se tiče vozačkih dozvola. Šta to znači? To podrazumijeva da će za teže kategorije CC+E, DD+E validnost vozačke dozvole biti ograničena na 5 godina, dok će za B i A kategorije to biti 10 godina. Snižava se starosna granica za produženje do 67 godina, će se produžavati na 10, odnosno na 5 godina, da bi kasnije taj rok bio produžavan prema predlogu zakona na 3 godine. Zbog čega smo se opredijelili kao radna grupa za takav predlog? Naime, iako je prosječna starost u Crnoj Gori, naročito muške populacije koja u ovoj kategoriji preko 65 godina učestvuje u saobraćaju, nekih 70 godina, do sada je zakonom bilo predviđeno da tek sa 70 godina budete podvrgnuti nekoj, da kažem, detaljnoj ili češćoj kontroli, što bi praktično značilo da je vam prosječan Crnogorac otprilike u momentu kad umre ide na ljekarski pregled. Sad je to skraćeno na 3 godine, naročito zbog toga što se te psihofizičke sposobnosti u tim godinama značajno mijenjaju i potrebna je značajno češća kontrola zbog tih senzorskih, da kažem, sposobnosti. I imamo situaciju da u zadnjih 5 godina prema podacima lice koja imaju preko 65 godina su najugroženiji po starosnoj strukturi. Znači, svake godine imamo veći broj poginulih lica koja su starosti preko 65 godina nego onih iz najugroženije kategorije od 18 do 24. Taj broj je čak i duplo veći bio prethodnih godina u nekim godinama u, da kažem, u tom razmaku 65+, u odnosu na kategoriju 18 do 24, koja je, da kažem, i najaktivnija. Svi imamo primjedbe na njihovo ponašanje, nedovoljno su iskusni i generalno u čitavom svijetu oni se posmatraju kao kategorije učesnika u saobraćaju na koju treba obratiti posebnu pažnju, a ova kategorija 65+, ih je značajno prestigla po, da kažem, nekim negativnim efektima u pojedinim godinama, čak i duplo više, tako da je to glavni razlog zbog čega smo se opredelili za takav predlog.
Kada govorimo o oduzimanju vozačke dozvole, mjeri nadzora, oduzimanju vozačke dozvole na licu mjesta, predloženo je da se ta mjera ukine. Zbog toga što je ona prilično neefikasna, pogotovo u zadnje vrijeme, znate da je ta mjera nekada trebala 60 dana, to je sada prebačeno, predefinisano u mjeru nadzora, koja traje relativno kratko i o njoj odlučuju sudovi, da ne bismo bespotrebno komplikovali taj postupak koji ne daje neke pozitivne efekte. Predložili smo brisanje te mjere, međutim to nije nikakav razlog za one koji prave saobraćajne prekršaje da se raduju. Kako ćete ih sankcionisati? Pa upravo se završava, da kažem, aplikacija u okviru Ministarstva pravde koje vodi evidenciju, registar novčanih kazni i prekršajnu evidenciju koje se vode kazni i bodovi. Mi sva ova lica koja se češće javljaju kao počinioci prekršaja već imamo evidentirano u tom registru, oni su sve kupili određeni broj kaznih bodova po osnovu ranije učinjenih prekršaja. Na osnovu tih kaznih bodova njima sleduju mjere odgovarajuće i te mjere se odnose na bukvalno zabranu upravljanja motornim vozilom. Uspostavljanjem ove evidencije stvoriti se uslovi da kažem da se takva lica eliminišu iz saobraćaja. Šta to u praksi znači? U praksi znači da ukoliko vi skupite 12 bodova, kaznih bodova u periodu 2 godine, a takvih lica ima već jedan sasvim solidan broj, vi nećete moći da upravljate vozilom u periodu 90 dana. Ukoliko budete upravljali vozilom u periodu 90 dana, bit će predviđena isključivo zatvorska kazna za vas jer ste sjeli za volan za vrijeme dok ta mjera traje. Vi se naravno javljate kao povratnik u izvršenju saobraćajnih prekršaja jer su ti bodovi i posljedica, da kažem. A hoće li policija na terenu imati tu evidenciju ljudi? Evidencija postoji već izrađena, međutim problem je povezivanje sa registrom novčanih kazni u kojem se sakupljaju ti kazni i bodovi. Prema zaključku vlade Ministarstvo pravde do kraja godine ima obavezu da taj softver završi, a Ministarstvo unutrašnjih poslova da izvrši povezivanje, tako da očekujemo da će već početkom primjene novog zakona biti profunkcionisati ta evidencija i profunkcionisati kazni i bodovi koji su propisani već duži niz godina, međutim kao što sami znate taj metod ne funkcioniše. Kad se očekuje primjena zakona? Pa, nakon usvajanja i 3 mjeseca nakon toga bit će omogućeno javnosti se upozna po predlogu. 3 mjeseca će biti omogućeno javnosti se upozna s izmjenama zakona i nakon toga će se početi sa njegovom primjenom. Možemo li reći i naredne godine će to biti? Pa, sasvim izvjesno. Trebalo bi da se početkom naredne godine na prvim zasjedanjima Skupštine naredne godine taj zakon usvoji, a onda njegova primjena bi trebala da bude sigurno već u prvoj polovini 2019. godine. Dobro. Koje su nam još novine? Šta je sa pješacima? Šta je sa onima koji upravljaju motociklima? Ima li tu nekih izmjena? Pa, generalno što se tiče pravila saobraćaja, tu nema nekih bitnih izmjena, samo je došlo, da kažem, do neke izmjene u dijelu kazni koje se odnose i to su, da kažem, neka manja povećanja koja su na nivou koja su bila zakonom iz 2012. godine. Znate da izmjenama zakona iz 2014. godine došlo do ublažavanja kazni. Pored toga je zakonom o prekršajima unesena izmjena da ukoliko platite u roku od 8 dana možete da se oslobodite još 1/3, tako da su neke kazne za pojedine prekršaje bukvalno obesmišljene, to su obezvrijeđene su, znači nisu adekvatno djelovale sankcije na prekršioca, sada smo to vratili otprilike na nivo od 2012. godine, pri čemu opet imate ovaj oslobađanje od 1/3, tako da će kazne biti, da kažem, primjerenije. Pri čemu se vodilo računa da za manje prekršaje se te kazne skoro i ne minju ili da ta povećanja budu minimalna, a da za one najteže prekršaje te kazne budu, da kažem, značajne, velike, da odvrate one koji često čine prekršaje ili koji rade naročito teške prekršaje kojima se ugrožava bezbjednost saobraćaja, da ih odvrate od daljeg činjenja takvih prekršaja. Očekujete li da će ove izmjene upravo doprinijeti tome? Naravno da očekujemo jer ne bismo oni ulazili u taj postupak izmjena i dopuna zakona da ne očekujemo pozitivne efekte od njih. Druga stvar koju očekujemo također od izmjena zakona je da ćemo usklađivanjem sa ovom direktivom koju sam upravo pomenuo, a tiče se vozačkih dozvola, omogućiti priznavanje naših vozačkih dozvola u svim zemljama Evropske unije. Iz razloga što je kompletan postupak koji će biti propisan zakonom i podzakonskim aktima koji su doneseni na osnovu njega,
potpuno usklađen sa direktivama, što do sada nije bio u potpunosti slučaj. Da, bilo je priče o naših građana u Njemačkoj koji žive da im se da priznaje. Da, upravo se izmjenama zakona će se doprinijeti tome da budemo potpuno usklađeni, da imamo potpuno istu proceduru za dobijanje vozačke dozvole, da se vrši na istim vozilima koje ispunjavaju uslove, zapravo vozilima koje ispunjavaju uslove isto kao u Njemačkoj, da provjera psihofizičke sposobnosti bude vršena isto kao kod njih i po pravilima, naravno, ocjenjivanje, da to ocjenjivanje kandidata za vozače vrše ovlašćeni ispitivači koji će proći odgovarajuću obuku, koji će polagati, da kažem, određene ispite, na čijim radom će biti vršen nadzor stalno, tako da će svi uslovi, odnosno preduslovi za to biti ispunjeni. Pored toga i ukupno poboljšanje bezbjednosti saobraćaja u našoj zemlji ide u prilog tome da se naše vozačke dozvole priznaju ostalim zemljama, jer je to jedan od faktora koji, pored usklađenosti zakonodavstva i procedura, to je još jedan od faktora koji dovodi do toga da neko želi ili ne želi da prizna vašu vozačku dozvolu, pošto ukoliko se često vrše prekršaj i izazivaju se često saobraćajne nezgode sa teškim posljedicama, smatra se da ste vi mnogo rizičniji kao vozač nego neko koji dolazi iz sredine u kojoj se te nezgode ne dešavaju. Znači, govorimo o prosjeku, ne vrši se individualna procjena. Da. Ovo su za sad samo izmjene, to je samo nacrt izmjena i dopuna zakona, tako da ćemo saznati zapravo kad budu usvojeni šta će konkretno se primjenjivati. Vama hvala mnogo na izdvojenom vremenu, pa eto, bit će prilike da još pričamo o ovom. Hvala i vama na pozivu.